Sada, uvek i u vekove vekova. Služitelji tvoji prineše ovu tvoju slavu i u šas i spomen sveti besrebrnike čudotvoraca Kozma i Damjana i u pomen oni koji umreše u blagočestivoj veri, onima koji ovo spremiše i spomen vrši i ispuni blagi sve molbe na njihovo spasenje i da okuse tvoja večna dobra posredničkim molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice i uvek Djeve Marije i sveti besrebrnika i čudotvoraca Kozmi Damjana, čiji spomen vršimo i svi sveti. Primi, Gospode, se čerde žrtvu sinu, razmijesni tvoj žrtvu. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Duha Svetoga, amin. Sada, uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti mučenici, že dobre strada čestovali, molitvami Bogorodici milosti vene, očisti mražestva sa griješeni naši. Pomiluj nas, Bože, po velici milosti Tvojej,